Fudbaleri Loznice u tradicionalnim zelenim dresovima nastupili su u sljedećem sastavu: Škorić, Đukanović, Jevtić, Veselinović, Stefanović, Simić, Živojin Tadić, Reljić, Kikanović, Dragićević i Jovanović. Zbog povrede nije igrao kapiten Željko Cerovac. U drugom poluvremenu u igru su ušli Gligorić, Savić i Aleksić. Dobro je sudio Marko Ivković iz Lajkovca sa pomoćnicima Vladom Đermanovićem i Ljubomirom Peranovićem iz Šapca. Gledalaca oko 400. Početni nagoveštaj bio je ohrabrujući. Već u drugom minutu gosti su stekli prednost. Nad Dragićevićem je načinjen faul, a isti fudbaler je atraktivnim pogotkom iz slobodnog udarca doveo Loznicu u vojstvo. Potom se vodila ravnopravna borba. Prvi pokušaj domaćih da ugroze protivnički gol usledio je u 27. minutu kada je iz slobodnog udarca pokušao Simeunović. U 36. lepa akcija gostiju, Kikanović je ostavio loptu Simiću, a njegov šut izblokiran. Samo minut kasnije, posle kornera i greške Veselinovića, izjednačio je Marković. U finišu prvog poluvremena u 100%-noj šansi našao se Dragićević. Ciljao je slabo. Prvo uzbuđenje u nastavku usledilo je već početkom drugog poluvremena. Naime, malobrojna grupa pristalica Loznice ubacila je dve dimne petarde, zbog čega je usledio prekid od 5 minuta. Sljedeći uzbudljiv moment u 60. minutu, kada je Markovićev pokušaj neutralisao Škorić. Golman gostiju bio je uspešan i nešto kasnije zaustavio je udarac Bradonjića. Dobru igru u drugom poluvremenu Loznica je krunisala ponovnim vojstvom. Minut 72. projektil Simića ovako je završio. Što imamo običaj da kažemo, evrogol. Nastavili su gostujući fudbaleri sigurno da vladaju situacijom, a u 82. minutu organizovali brzu kontru Gligorić i Kikanović. Gligorić je šutirao pored stative. U 87. minutu Simić umalo da ponovi priču i 72. isprečila se prečka. Ipak u finišu Lozničani su stigli do još jednog pogotka. Posle kombinacije po levoj strani, vešti rezervista Gligorić dobro se snašao u gužvi. Do kraja ništa značajnije nije se dešavalo, izuzev slobodnog udarca kapitena domaćih Jovanovića, golman Škorić uspešan. Po završetku susreta zabeležili smo izjave u oba tabora, najpre Nemanja Simić iz Loznice, koji je karijeru upravo počeo u Osečini, s posebnim emocijama je sve doživeo.